Che trainer? Bu. Vidio si me. Ič. Ič. Dođi. Dođi vamo. Ne gledaj se u gledalo. Dođi vamo. Ajde. Ajde. Šta radiš tu? Šta radiš? Ič. Sedi. Tako. Ajde lezi. Bravo. Iči. Bang bang. Bravo bang bang. Bang bang. Bravo bang bang. Glas. Glas. Hajde. Glas. Bravo. Sedi. Ič. Sedi. Tako. Bravo. Ajde dođi sad.